Nacionalne igre specijalne olimpijade Srbije za osobe sa posebnim potrebama organizuju se u Zrenjaninu prvi put. Trodnevne igre organizuju zajedno specijalna olimpijada Srbije grad Zrenjanin koji je obezbedio sve potrebne sportske objekte, dok će tehničku organizaciju igara realizovati sportski klub za decu i omladinu sa posebnim potrebama Handi Sport iz Zrenjanina uz pomoć brojnih volontera. Na specijalnoj olimpijadi koja je i najveće takmičenje te vrste u 2017. godini u Srbiji učestvuje oko 300 sportista i iz 12 gradova Srbije, a lokacije na kojima će se takmičenje odvijati narednih dana su Hala sportova Madison, Kristalna dvorana, Gradski stadion u Karađorđevom parku i Gradski bazen. Manifestaciju je u Velikoj sali Kulturnog centra svečano otvorio pomoćnik gradonačelnika Simo Salapura. Ono što je bitno istaći jeste da grad Zrenjanin prepoznaje i podržava ovakve manifestacije, ali podržava i posebno oblast sporta, i to oblast sporta gde se radi o osobama sa posebnim potrebama. I ovde želim da istaknem da je i naš klub, gradski klub Handi Sport, jedan od organizatora ove manifestacije, a on je svakako postigao i visoke domete u sistemu takmičenja specijalne olimpijade. 11. nacionalne igre specijalne olimpijade su prema rečima organizatora do sada najmasovnije i kako stvari stoje izgleda će biti najlepše i najbolje organizovane s obzirom na kapacitete i na sportske resurse koje posjedujemo. Nadamo se da ćemo sledeće godine zajedno sa specijalnom olimpijadom i grad Zrenjanin biti domaćini evropskog bojkaškog prvenstva specijalne olimpijade. Ceremoniji u Kulturnom centru prisustvovao je i naš proslavljeni odbojkaš Vanja Grbić, koji je ovoga puta u funkciji ambasadora specijalne olimpijade, a ovom prilikom je rekao da je grad Zrenjanin jedinstven zbog činjenice da već nekoliko godina organizuje inkluzivne igre. Zrenjanin već jako dugačak niz godina organizuje inkluzivne igre i samim tim je jedinstven ne samo u Srbiji, nego u regionu. A to znači da postoji izuzetno visoka svest o onome što se zove problem inkluzije na praktičan način. I s te strane jako mi je drago da sam bio ambasador inkluzivnih igara, odnosno da sam učestvovao i učestvovaću i kao globalni ambasador specijalne olimpijade, ali kao neko ko prepoznaje ovakvu vrstu aktivnosti za decu sa posebnim potrebama koje njima su prozor u svetu, odnosno prozor da ih svih ostali prihvate najnormalnije onako kako bi to trebalo. Ovo su prilike ujedno i da pokažu ono što znaju, koliko znaju, a znaju jako mnogo. Nama je ujedno prilika da preispitamo sebe, u stvari da stavimo svoje vrednosti još jedan put na vagu. Sportski klub za decu i omladinu Handi Sport, tehnički realizator igara, osnovan je 2010. godine i od tada kontinuirano učestvuje u sistemu takmičenja specijalne olimpijade Srbije, a na upravo otvorenim nacionalnim igrama takmiči se u 6 disciplina sa ukupno 42 takmičara.